knjižici za koju su mi rekla se zove Preporučili su, pročitajte. Pisalo je da zapravo ljudi trebaju preporučiti knjigu koja im puno znači u životu. Pa kako je život druga stvar, nekad davno mi je možda značio Winnetou, to se stalno mijenja, pa ću ja zato potrošiti to vrijeme da kažem nešto o knjizi koju sam upravo nedavno pročitao i dobio, zato jer je, pa eto, ako već rubrika glasi Preporučili su, pročitajte, onda bi ja to rekao za ovu knjigu, novu Davida Icke Klopka. Što je, kako funkcionira, kako maknuti njezinim iluzijama. Za ovaj puta David Icke nije predebel, obično ima knjige po 800 strana, ovo je 360 strana. I u stvari se i dalje bavi onim ključnim pitanjima kako se zapravo stvara lažni privid stvarnosti kao neka vrst magije i na koji način se zapravo um pokušava staviti u klopku da bi u stvari na neki način dao podršku raznim zbivanjima koje nisu tako povoljna za čovjeka. Ne? Pa eto, kako je jednom prilikom na pitanje kako izići iz klopke David Icke rekao, tako da shvatiš da klopke zapravo ni nema, ali knjige klopka ipak ima. Hvala.